إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme u vjerodostojnom hadisu: seba'atun yudhilluhum Allahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhillu. Sedam ljudi će Allah staviti u svoj hlad na dan kada ne bude hlad, da sam hlada Allah subhanahu wa ta'ala. Na taj dan kada sunce, kako viš glava ljudi, bude koliko ovoliko razdaljenje. Jedan mali mil, a mil u arapskom jeziku označava ono sa čime se oči mažu sa surmom. Ko ima onu surmu zna, ono čašice dođe jedna mala iglica, kojom se mažu oči, to zove mil u arapskom jeziku. Kaže poslanik alejhi selam da se sunce vidi koji glava ljudi toliko udalje. Tada će Allah subhanahu wa ta'ala počasti određenu skupinu ljudi. Sedam skupina ljudi. Za nas su bitne dvije od tih sedam. Bitni su svi sedam, ali su mi naći samo dvije. Prva, kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme: šabun neša'e fi ibadati Allahi. Mladić koji je odrastao u pokornosti Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala koji je stvorio čovjeka, zna da čovjek prolazi kroz određene periode snage, slabosti i tako dalje. Kada je u periodu snage i strasti, Allah subhanahu wa ta'ala mu daje posebnu nagradu ako se strpi i tu svoju snagu upotrijebi u ibadetu Allah subhanahu wa ta'ala, a ne u nepokornosti svom stvoritelju. I zato će Allah subhanahu wa ta'ala da nagradi omladinu koja svoju mladost provede u ibadetu Allah subhanahu wa ta'ala. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme: šabun neša'e fi ibadetillahi. Mladić koji odrastao u ibadetu Allah. I druga skupina ljudi, kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve selleme: rajulani tahabba fi llahi ijtama'a alejhi wa iftaraqa alejhi. Dva čovjeka koja su zavoljela u ime Allaha subhanahu wa ta'ala, u njegovo ime su se sastali i samo je smrt tako je rastavila. I smrt ih je na tome rastavila. Drago je čovjek kada vidi da ima ljudi koji svoju mladost iskorištavaju na ovakav jedan način. Također je ono što čovjeku razveseli njegovo srce, da vidi svoju braću muslimane koje treba da voli, koje treba da ga voli. Draga moja braćo, ko god je živio 95. godine u Bosni i danas, zna da ljubav među braćom nije ista. Danas se malo volimo, i to je stvarnost. Puno se mrzimo i zavidimo jednim drugima, i to je također stvarnost, ugovorka. Treba čovjek da očisti svoje srce prema svom bratu muslimanu. Pogledajte samo sa ovim hadisom poslanika, ali i sa vam, kakvu nagradu čovjek može da dobije kod Allaha. Ako uspije da svoje srce očisti prema svoj bratu muslimanima. Koliko nas danas ima koji mrzimo neku braću muslimane više nego što mrzimo oni koji nisu uopšte vjernici? Allah ima takvi. Ja ih poznajem, neke od njih. Koji mrze neke daje, ljude koji pozivaju Allahovoj vjeri više nego što mrze šeitana i ostale. I na svakom skupu ih ogovaraju, napadaju i pljuju po njima. To je samo. U drugom hadisu poslanika sallallahu alejhi ve selleme stoji da je jedne prilike Allahov poslanik sjedio u džami sa svojim ashabima i rekao im: sad će vam na vrata ući dženetlija. Kaže, ušao jedan čovjek u džamiju. Ashabi su možda očekivali nekog velikog od ashaba, ali ušao jedan čovjek nepoznat za njih. To isto se ponovilo iz drugi teći dan. Ušao ista osoba poslanika alejhi selam i kaže: sad će vam na vrata ući dženetlija. Abdullah ibn Amr Bas, poznati ashab poslanika alejhi selam, je htio da ispita situaciju zašto će taj čovjek ući u dženetlija. Pa je otišao kod njega i rekao mu: ja sam se posvećao sa svojim ocem, ja brzo pričam, ali brzo slušajte. Ja sam se posvećao sa svojim babom, da
li mogu koje tebe zaboravim ovih dana dok sam se sa babom zakačio? Allah te smira. Kaže, može. Kaže, probao sam kod njega nekoliko dana. Nije puno klanao noć uopšte. Kao dan nije postio, niti je puno Kur'an učio. Pa sam ga upitao, ja se nisam sa babom posvađao. A sam htio da saznam kako si ti ušao žena čime. Koje je to djelo je tebe do tog stepena dovelo da te poslanik kada je sam obredan ženitom na dunjalu. Kaže, to je što si vidio. Ja nemam ibadeta da sam krio od tebe. Sad kad si došao kod mene ti pa ja ne klanjam noću, ne postim dan, ne učim Kur'an. Tako mi svaki moj dan. Samo kada legne na večer, u mom srcu nema koliko trunka, mržnje i zaviti prema bilo kojem muslimanu u Medini. Ko to danas od nas može? A znamo li mi šta je zavist? Uopšte. Znamo u suru, on je šerri hasid ili hasid. I od vas zavisnika kada svoje zlo sije i kada zavidi, kaže šehr sam Tengije, zavist je da samo mrzi što drugi imaju. To je zavist. Bez obzira htio da to dođe tebi ne htio. Samo da vidiš neko dresa ima, kažeš da bolo da to nije imao, to je zavist. Koliko je danas, to kod nas ima. Ja prošle godine pitao jednog brata u Zenici, da li možeš da mi navedeš lektoricu braće za koju ti kažeš da su oni te braća muslimani, a i ti njima. Kaže da se rekao jednoga pa i nekako. Stanje među ljudima danas je strašno loše. Treba to popraviti. Treba to popraviti. Ovdje jedan kratak uvod na ono temu koju ćemo govoriti danas. A tema je vezana za jednu bolest među ljudima. A ona je neznanje. Koliko puta smo da sad pričali o znanju? To se ne može nabrojati, niti predavanja preslušati. Ali postoji nešto poslije slušanja, a to je praksa. Kaže šejh Ibn Uthejmin, cilj učenja znanja nije da znaš šta je halal i haram, nego da to primjeriš u svom životu. Cilj učenja znanja nije da znaš da je nešto halal i nešto haram, nego je cilj da to primjeriš u svom životu. Pravi vjernik iz dana u dan napreduje, kaže Abdullah ibn Mas'ud, svaki moj dan u kojem nešto ne naučim je nesretan. Ne brojim ga od dana svog života. Ima ljudi 10 godina, ništa novo sazno nije. Ono što je naučio na desama u bočini ili na oraštu gdje je to bilo, to mu je što je naučio. Svoje znanje povećao nije. Postavlja se pitanje šta je to znanje opet? Da li to znanje da znaš, da kažeš, rekao je šeh ima to i to, Allah ga nagradio. I rekao je Sane Radić ili već neko drugi od naših daija u Bosni. Je to znanje? Nije. Ashabi poslanika alejhiselam su znali šta je znanje, a kad nešto hoćeš da uzmeš, mora prvo da znaš šta tražiš. Kaže šeha Abdulrahman Sa'adi, u definiciji znanja, al-ilmu ma'rifatu al-haqqi bi dalili. Znanje je spoznaja istine sa dokazom. To je znanje. Spoznaja istine sa dokazom. Da nešto znaš da je halal, da znaš dokaz da je halal. Da nešto znaš da je haram i da znaš dokaz da je haram. Ko zna ovdje da mi navede 5 islamskih šarta i dokaz za svaki šart iz Kur'ana i Sunnata? Ko zna? 5 islamskih šarta koje znaju djeca u Medinu od 5 godina. I da navede za svaki šart hadis i ajet. Šta kažemo, braćo? Kako onda možemo da raspravljamo o svim meselama koji dođu nam pod ruku? Odakle ti znanje? Ne znaš 5 islamskih šarta da nabiriš sa dokazima, a raspravljaš o najvećim meselama koji je u nama digla ruke. Znaju braća kome se ja obraćam? Ja nikada ne idem lijevo i desno i govorim pravo. I ne treba tumačiti moje riječi. Svako zna kome se obraćam.
Bojte se Allaha ljudi. Nemojte sebi dozvoljavati da raspravljate satima i satima o nekim vjerskim pitanjima, a vi ne znate dokaze. Ne smijete to sebi dozvoliti. Ja čujem, kaže, bio sam na sjelu sinoć, dva sata smo pričali, kaže, o nekoj meselu. Ne zna ovo ni jedan hadis, ni ovaj drugi hadis. Ali jednostavno to što tjera mnje, čefova. Ja meni se sviđa ovo, pa ja tjeram to. Tebi se sviđa drugo, ti tjeraš to. Tako se s nama ne raspravlja. Kaže sam spodem. Ne smiješ nikad zauzeti stav po bilo kojem pitanju dok ne budeš znao dokaz za to. Prvo dokaz, na osnovu dokaza doznaš stav. A ne zauzeti stav pa onda pitaš da će imati takav dokaz ono što si na video lijepim i smatram da je ispravno. Znači, draga moja braća, moramo se odgajati. A na pravilan način, na pravilan način. Kad uđeš na predavanje, piši. Pišite, braćo. Vi ne pamtite, ni ja ne pamtim, to je činjenica, to ne može niko da porekne. Da je poslanik alejhi selam poslan nama danas, njegov sunnet bi izumrlo 5 godina posle nas. Mi ne možemo da zapamtimo jedan hadis 100 puta da čuli. Ashabi poslanika alejhi selam su pamtili ne samo njegove riječi, nego i položaj u kojem je govorio te riječi. Pogledajte zbiljka hadisa. Imate pozorne hadise koji govori da je poslanik alejhi selam taj hadis rekao dok je bio naslonjen. Dok je stojao, dok je sjedio ovako, dok je bio nagijet. Ashabi su pratili poslanika alejhi selam tijelo prije i posle riječi. Obavezno su pamtili. U početku nisu pisali, ali su imali jaku memoriju. Jako memoriju, još prije poslanstva poslanika alejhi selam. Mi danas nemamo ne memorije jake, nemamo, nećemo da pišemo. Kako ćeš naučiti? Kako? Nemoguće. Nemoguće da naučimo ako se ne budemo trudili da pamtimo. Hrana u našem životu ima i dvije vrste. Prva vrsta hrane, ono što vraćamo jeste ovdje što nam braća pripremaju da je Allah nagradi. I zbog čega smo većina došli možda. Druga vrsta hrane jeste hrana srca. Kaže u sami temi, ko ne hrani srce umre. A hrana srca nije ovca, a Kur'an. Kur'an. Znate, braće, da među vama ima ljudi koji su fali. A 10 godina su muslimani. I na pravom putu išli. Da ne govorim da za 10 godina nismo uspjeli da naučimo nekoliko džuzeva Kur'ana Kerima. Da popravimo svoje stanje. Lagano je ženi staviti nikad i pustiti bradu i spoditi do kavice. To su lagane stvari. To ne treba nikakav trud. Ali unutri se treba odgajati. Srce treba odgajati. Zato poslanik alejhi selam kaže u tijelu se nalazi dio organ koji ako bude istan, bit će istan ostatak tijela, to je srce. Vanština je bitna, ali srce je uvijek bitnije. To vas molim da tome posjetite pažnju. Hafiz ibn Abdelber u svojoj knjizi Džamiul Bejan ibn Fadlihi navodi neki od adaba onoga ko treba da traži znanje. Kaže, prvo, kaže, naraču vam, kaže, dva edeba onoga ko prenosi znanje. Prvi edeb onoga ko prenosi znanje jeste, kaže Hafiz, kaže da ne priča onome što ne zna. Da ne priča onome što ne zna, da ne bi rekao Allahu laž bez znanja. To je prvo. Allah Kur'an Kerimu kaže, nabrajući velike grijehe, kaže وَأَنْ تَقُولُوا عَلَى اللَّهِ مَا لَا تَعْلَمُونَ i da kažete o Allahu ono što ne znate. Koliko ljudi danas, sa kažem, to gram znanja koje posjeduju kod sebe, raspravljaju o svakakvim temama bez znanja. I govori o Allahovoj vjeri laži, izmišljotine. Drago moja braćo, vrlo bitna stvar je da čovjek svoje znanje uzme od nekoga. Mi ne vjerujemo da neko može kroz snove pozadavati.
barem ja ne vjerujem. Znam koga tako ide. Ne vjerujem također da stažom se povećava znanje u islamu. Stažom. Da 50 godina klanjaš pa ti budeš već učenjena kod klanja 5 godina više te učio. Tako draga moja braća da čovjek u svakoj meseli treba da zna od koga je uzeo taj propis. I da pita je to u redu ili nije u redu. Kaže svam time, nikad nisam rekao govor, a da u njemu nisam imao imana. Pa neko prije, neko nije rekao. A ko je bio na time, mi znamo. Tako je, draga moja braćo, emocije nisu dokaz u šerijetu. Tebi se može sviđati nešto koliko ti hoćeš. Ali ako zato nema dokaza u šerijetu, to je neispravno. To je jedna stvar ovo bitna. Da se napuno emocionalni ljudi, koji po emocijama sudi islam. Znate li jednoga emocionalnog čovjeka od ovog poslanika islam? Ko zna jednog emocionalnog čovjeka od ovog poslanika islam? Da bi ono što mi kažemo živča? Omer primjer. Poznat Omer. No može je Veder, druge sahabe. Ali Omer je to najpoznatiji ono kaže širan ga se boju. Omer radijallahu anhu. Ali Omer radijallahu anhu nikad nije uradio nešto bez dozvole poslanika alejhi selam. Kada je Hatib ibn Abi Dalta izdao poslanika alejhi selam, poslao porukom Mekijanima da će poslanik napasti i poslanik ga, on je u tome, i kad su to pozvali Hatib pa pita ga poslanik, ja Hatib, ma hamelake ala hada, o Hatib, zašto si to uradio? Kaže Allah, poslanik će imam familije tamo. Htio vam da je zaštiti. Kaže Omer radi Allah, anhu, pa šta ovo riječ, Omera su vrlo bitne. Allahu poslaniče, da mu odžubim glavu. Kaže, ne Omere, da ne kažu ljudi da Muhammed ubija svoje ashaabe. Ko danas pita učenje ljude smije šta radi? Omer nije ustao ubio čovjeka odmah. Iako je to htio, da ne kazni zbog izda i poslanika, ali sada. Da ga je pitao pro poslanika. Da mu odubi glavu. Ne. Khalid ibn Velid. Poznat je nasa poslanika, ali sada. Prvi Khalidija kad je došao poslaniku, ali sada mi rekao mu, budi pravedan u podjeli plina. Tom poslanika je sada mi rekao, ko je pravedan ako ja nisam pravedan? Kaže Khalid ibn Velid, Allahu poslanik, da mu odubi glavu. Kaže, ne. Pazite ova dozvola, to je bitno nama danas. Imamo emocije, nije problem. Ljubomara prema vjeri. Ali prije toga pitaš učenja čovjeka koji će ti to odobriti. A ne čovjeka koji misli kao ti. Ne čovjeka koji misli kao ti. Da smete braće koji zauzmu stav. Idu odaje do odaje. Šta kažeš, kaže halal, jes, upiše tvoje ime tamo. Rekao mi je stavio da halal. I drugi, ti kaže halal, nismo stavio. I tako ide, piše, imena ljudi. Posle to što njih kaže, kaže, Allah je rekao mi sam je darsa i oba, jama da to ne. On nije tražio znanje, on je tražio ko se mu halal, to ono što misli da halal. To ima jedna velika razlika u dvije stvari. Ja sam ovdje gledao na stražaku kod vrci naše muslimana tamo. I strašno me znao razljuditi da dođe čovjek i pitate. I ti mu kažeš, i on ti kaže, ima i drugi mišljenje baš sebotno pitanje. I on htio da sad na istinu. Ne, to da ja potvrdim ono što je on već mislio u svojoj glavi. Kada to ne potvrdiš, više nisi. Onda da, ja sam rekao jednu meselu u Sanđaku, vjerujte, da će bez mjeste dana u Novom Pazaru, devet ljudi se zaklijeva da neće doći na mjeste dana, nisu došli na predavanje, jedan moj. Mjeste dana sam bio došli sam oko 50-60 predavanja u Novom Pazaru, nikad nisu došli zbog te mesele. Kaže, ne misli ko što mi misli. Nije našeg menhađa. Iako u toj meseli ti navedeš mišljenja Ibn Tejmije i današnje oleme, ali to, znači, nije bitno njihovo mišljenje. Kaže meni, kaže, ti si, kaže, pa ne znam sektu, nisam iz sekte. A on zastupa mišljenje te sekte. A ja navodim mišljenje naših učenjaka koji uvijek slijedno kada nam godi, kada nam ne budi na tražnu druga, kada je meni učenjaka, moj jemeni učenjaka, znaš li, kaže, da je da u šam učenjaka, ni samo sa odi učenjaci. A kada godi u Saudi, Saudi je dobro onda. Kada godi strastima, kada ne godi na njom, pa Jemenu i Šamu i do Sudan, slazim da nađem ono što nama godi. To je
prvo svojstvo, da čovjek ne govori onome što ne zna. Drugo svojstvo za onoga ko širi znanje jeste da se ne hvali onim što zna. Da se ne hvali onim što zna. Kad ti Allah podari znanje, to je blagodat Allah subhanahu wa ta'ala na kojoj ti treba hvaliti Allah. Da se istim time hvališ pred ljudima, to je pokućeno i zabranjeno islamu. Da učiš znanje i mesele da bi raspravljao sa dajama i učenim ljudima, to je još gore. Jer toga je poslanika i sam upozorio. Pa na to ćete nekada sjelo, pitati neko pitanje. Šta misliš na to? Kako sedimo mi ovdje, ja i Adam ako blizu. Odozdo, ali dolazi da odgovara. Haram, odozdo, ljubo već da pitao nije. Ali ono će da dokaže ako on nešto zna. Zato nisam treba se kloni takvog lošeg svojstva da se hvali sa onim što je Allah subhanahu ta'ala blagodati podario. Svako od nas je Allah ga stvorio u obliku. Neko je lijep, neko manje lijep. Ali ako si lijep, ako ti drugi ljudi kaže da si lijep, ne trebaš hvaliti sebe. Ne kažeš, hvala Allah ko me ovako u obliku stvorio. Alladhi ahsana kulla shay'in khalaqa. Onaj koji je sve što je stvorio, stvorio najveći na obliku. Ma hvala sebe, nisi ti izbjegao taj oblik lica. Niti si ti taj koji je sebi podučio te o tom znanju, nego je to blagodat Allaha subhanahu wa ta'ala tebi. Kaže Ali ibn Abi Talib, kad odeš do učenjaka, pridržava se sljedeće stvari. Sad govorimo o Hafiz ibn Abdelber, o Edeb ibn Omar, ko traže znanje. Kaže, prvo, kaže, kada dođeš, kaže, na skupinu ljudi, među kada dođeš, ti kad posalami sve ljude, salamom, a to ga, a ovima posebno, izdvoji ga sa salamom, priđi mu posalami, a posebno, to je edeba, prema učenim ljudima. Drugi edeb, kaže, sjedi pred njim kulturno, skrušen, nemoj puno, kaže, mlatiti rukama i opreti glavu. Treći edeb, nemoj, kaže, biti dosadno pitanje. Na puno pitati. Četvrto, kada ga pitaš, nemoj mu reći drugi učinak je rekao to i to. Što povijes njegovo mišljenje. Kad on kaže nešto, ti mu kažeš, ima drugi učinak, a rekao si nešto drugo. I peto, da ga poštriš. Prvi jedan koji je Ali radi Allahu anhu naveo ovdje, jeste da čovjek kada dođe na mjesto na kojem se nalazi ljudi i među njima učenjak, da posrami svoje braće muslimane, a da tog učenjaka posebno izvoji sa salamom. Jer nama je naređeno da učimo ljude poštujemo, da se prema njima lijepo odnosimo. I to je jedan od načina na koji čovjek treba da tog čovjeka, kažem, počasti. Drugo, kaže, nemoj pred njih kada sjediš da puno mladiš rukama i da okrećeš žlavu. Mi znamo, draga moja braćo, kada idemo u školu, na fakultete, u srednju i osnovnu školu, kako se rasjeti u klupi. I kada učiteljica kaže, i učitelj ne smiješ nogu izvrati van klupe, niko ne vadi nogu. I poštujemo ta pravila. Ali kada dođemo među braću, onda za nas više nema pravila. Kad dođemo na ders, na predavanje, svakako se sjedi. I kad mu kaže, to je nekulturno, nema ti govoriti da je šta je kulturno. Znam ja šta je kulturno. Ja ovaj godin na Sanđaku držim predavanje, i brat sjedi ovako. Nagio se, lego i nagio se ruku nazivit i pruženo. Tako u kuću će mi sjediti pred svojom ženom, svojim djecom, stidka. A kamoli da sjedi onaj na halki ilima. Bez obzira ko to bio. Bez obzira ko je to, ko tu bio. Svako onda se pozna događa imana Šafije, koji kaže nisam otišao listove kada imamo Malikom da ga ne bi to da to mi ne bi smijetal, će ovo okretan listova. Ovaj zvuk, kad nisam pravio da ne bi omeo imama Malika. On su znam kako treba postupati sa učenjacima, što nama danas nedostaje. Treće, kad im nemoj puno da pitaš. Nemoj puno da pitaš. Pitaj ono što treba da znaš od stvari u svom praktičnom životu, što treba primijeniš. Nemoj pitati ono što ti nisi koristiti u životu. I nekako mi sebe koji si s nekim raspravljali ljudima pa da ti taj daja presude tome i tako dalje. Četvrto, nemoj
kod čovjeka, kaže, kod alima, reci, drugi još neka rekao tako i tako. Kad neko pitaš nešto, neko ti nešto kaže, ne mogu govoriti, pitao sam tog učenjaka, tog daje, pa mi rekao, sad ti misliš. To nije jedno pitanje. Stavio se u neugodnu poziciju. Jer već ima odgovor od nekog daje, koji možda nije odgovor koji bi on dao. Ali ti si ga stavio u neugodnu poziciju, da mora kritikuje tog daje, da kaže, da on njegovo mišljenje, da sam rekao samo šta misli o tome, on te rekao, ti pa se upoređuje sam ta mišljenja. I peto da ga poštuješ. To je bio prvi dio teme. Onaj, o kojoj sam htio da govorim. Smatram, draga moja braćo, da je ovo bitno. Da se okrenemo pravom znanju, da popravimo svoje stanje, da se ne bavimo samo vanjskim izgledom, nego da se posvetimo svom srcu, odgajanju duše, izučavanju pravog znanja. Danas živimo u teškom vremenu. Znamo da se islamski umet nalazi u teškoj situaciji i današnji fitnet nije ništa novo. To je sunnet Allaha subhanahu wa ta'ala od Adama alaihi salam do sunnijeg dana. Svi poslanici su bili iskušavani. I to je sunnet poslanika. Čak što više, koliko te je vjera jaka, toliko budeš iskušavan. Koliko te je vjera jaka, toliko da Allah iskušava. Kaže poslanik sallallahu alaihi salam, yubtala al mar'u ala qadri dinihi. Čovjek biva iskušavan onoliko koliko mu je vjera jaka. فَمَنْ كَانَتْ فِي دِينِهِ شِدَّةٍ زِيدَ لَهُ فِي الْبَلَاءِ. Kod koga bude vjera jaka, njega Allah još jače iskuša. Zato su poslanici, vjerovjesnici bili ti koji su najviše bili iskušavani. Najviše bili iskušavani. Neko može da postavi pitanje, kaže, zašto Allah subhanahu wa ta'ala pomogne nas? Zašto je ostavio da umet u ovakvom stanju bude? Prvo, draga moja braćo, moramo da znamo da sve što događa s Allahom, vođom, s Allahom, određenjem, ništa se ne može dogoditi, to Allah ne želi. Neki ljudi misle da je Amerika ili neko drugi imako kontrol. Allah subhanahu wa ta'ala. Da rade ono što možda i Allah ne bi htio. Ne uzubila. Sve što im je Allah dao od moći sa odredbom. Sa mudrom odredbom Allah subhanahu wa ta'ala. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala u Kur'anu Kerimu, وَلَوْ شَاءَ اللَّهُ لَنْ تَسْعَرَ مِنْهُمْ وَلَكِنْ لِيَبْلُوَ بَعْضَكُمْ بِبْعَضٍ. Da Allah hoće, On bi njih pobjedio. Dao bi da ih porazite. Ali kaže Allah želi da jedne vas jedne drugima iskuša. Da vas jedne drugima iskuša. Danas što živimo iskušenju kojim Allah subhanahu wa ta'ala iskušava da preko nevjernika. Kažem, čovjek mora da zna da su sva ta iskušenja od Allaha subhanahu wa ta'ala. Kad će doći pomoć? Kad će doći pomoć? Pitanje koje često ljudi postavljaju. Kad će umet izaći u ovoj situaciji? Kogod postavi to pitanje, treba prvo da postavi sebi drugo pitanje. Kaže, kad ću ja popraviti svoju porodicu? Kad ću ja primijeniti šarijat u svojoj kući, kod svoje žene i svoje djece? Kad ću odgojiti djecu na islamski način? Pa tek onda da pita za umet. Neki ljudi nisu stanje da poprave četiri osobe za koje su odgojene žene i djece, a raspravlja o umetu i problemima umete itd. Želim da godine se nadovežem na prvi dvije teme i da vam kažem da je vrlo bitno da izbjegavate mesele od kojih nemate koristi. Kao što su vladari islamskih zemalja, jesu li nisu ovakvi, onakvi, mesele, da kažem, džihada i ostale stvari koje danas kod nas nisu aktuelne, nema ih. Treba čovjek to da izbjegava, jer se posvjeti onome što njemu treba i njegovom životu. Danas imate skupinu ljudi koji se okupe i svako sjelo je rasta u nekom islamskom vladaru, rasta u džihadu itd. Draga moja braćo, da je to način na koji se odgajaju ljudi, to bi primijenili islamski učenjac.
Ti meni da to naši ljudi, naši učenjaci među nama koji su živi. Ali što je kada to, da on to ne radi? Šta radi oni ljudi kojima kažete, to nije način na koji se odgajaju ljudi? Kažem tebi jedno poznato rečenstvo koje sam čuo prvi puta na pol dana. Jednog heroja narodnog. Boško Buhavaca bombe. Kaže, to nema Pepsija i Kole, tebeli stomaka i bufera. Ta optužba koju je on izrekao, govori o njegovom velikom neznanju. Zašto? Zato što to njim ne godi. On zna dva ajta i tri hadisa. I obrnuto. I on zna da presudi islamski učenjaci da to se ulema Persija i Kole. I vera lišta maka. Kažu islamski učenjaci, danas mnogi ljudi žele da obore islamske autoritete da bi se oni popili na ta mjesta. I to radi veliki broj ljudi danas i da i jača. Zamislite danas nekog poznatoga prijeđenika neke države. Evo primjer, daću vam primjer. Clinton kada je bio, je niko znao onu Moniku, da Clinton misli, niko nije znao. Ali kada je se samim dogodilo to, postao sve poznat. Danas izađe jedan mali čovječuljak i napadne Ibn Baza, Ibn Femina, i Albanija, i Ibn Kajima, Ibn Tejmiju i sve učenjake svijeta. I ono čuješ, kaže, čuo što je brat rekao za te učenjake. Nikad se prije za njega nije čuo, ali on se na leđima drugim ljudi penji. I promoviše sebe. Ja ga vodim na Sanđaku, govorim braću o Tevhidu, govorim braću o Akidi. Kaže, brate, niko ne drži predavanje na Akidi ko se drži taj i taj brat. On se nikom ne bori. On govori o svakoj vladi, o svakom predsjedniku i tako da. Kažemo njemu, ali o tome nisu govorili danas učenjaci. To nije njihov put. Sve kome govori. Ej, što ste kukavice, kaže. To su kukavice, kaže. Boji se. A ovaj brat je, kaže, hrabar. I on je jedini protumačio la ilaha illa Allah, bosan smo kako treba. To je ono što kažem ljudi, emocijalno nešto želi, svidi im se neko, promoviš u njega, a on obara najveće sam autoriteta. Ja nikad u životu nisam čuo u arabskom svijetu predavanje pod nazivom da ja održim predavanje, tema zove se Bilal Bosnić. Zove se predavanje, piše predavanje, tema, jednom kaže tema Bilal Bosnić. Ja dođem i napadam Bilala po svemu što on griši. I on odliši po napadi mene. A to je opet danas rade van naših prostora, ovdje na Majlani. Predavanje Ibn Baz, i greške Ibn Baza u Akid. Predavanje, da. I ono sa jednim sam bratom raspravljeno na Sanđaku, kaže mi, Gurno vrcu je Sanđak, su aktualne stvari koje su govorili 15 dana. Kaže mi, da je brat, poznaje Kur'an i najmanje 40.000 hadisa. A u Akidu na Balkanu, kaže, nema ravno. Kaže, Akid drži malo noktu. Kaže na njem, brate, dragi, znaš da danas od hadisa poslanika, ali je sama mjerši te stvari. Danas, ko pa Buhari hadisa? Buhari, kod ima hadisa? Ja kažem, ima. Sam nije da gdje se misli te hadisa u Buhari na zbici. Sa pomoćnim hadisom 4000 bez pomoćnim hadisa. Muslimo u zbici 12000 hadisa bez pomoćnim 4000 kuće. Oko 4000 hadisa. Sa Musvedom koji ima oko 90.000 hadisa i Mojeta Maliku koji ima 1000 hadisa, nešto tako. Kažeš ono da se može obratiti do 30.000. A 40, ono se ubirkam kaže nema. Kako on zna, kaže, ima i manje 40? Pa kaže, ima Mahmed znao, kaže, milijun. Kaže, ima Mahmed znao milijun hadisa. To je tačno li vajak, ima Mahmed znao milijun hadisa. Kako? Jesu ti hadisa gurili? Nisu, braćo. Ali dobro nama Ahmeda, hadis je bio govor ashaba. Govor tabina su zvali hadis. Ima Mahmed je znao te njihove izreke. I tako je, kaže, taj milijun došao. A hadis je poslanika, ali sam ima Ahmed nije znao. Koliko napisao muslim? Da dao milijun. Napisao bi barem 100.000 muslim. Napisao bi 90.000 muslim. Hadisa, imam Ahmed. Rahimahullah. Znači, vrlo opasna stvar. Da ljudi
izbjegavaju učene ljude i sebi za Bože postavljaju ljude koji njima i njihovim strastima odgovaraju. Iako oni nisu ti koji mogu da ocjene ko zna i ko ne zna. Kažem, kada se dođe pomoć? Znate, poslanik alejhi selam jedne prilike, dvije prilike, u bitci na Bedru i bitci na Handeku, došao u situaciju da se nevjernici uništi sve muslimane za njih. U bitci na Bedru, poslanik alejhi selam digao ruke i rekao, Allahu dragi, ako ste, ako ova skupina ljudi bude ubijena, niko ti više na zemlji neće robovati. I Allah subhanahu wa ta'ala pomogao poslanika alejhi selam na Bedru. Na Handeku, nevjernici su obkolili poslanika skroz. Kažu, unutar Medine se nije mogla izvršiti mala nužda. U takvom stanju, zamislite da ne može čovjek da izvrši mala nužda u Medini, dolazi poslanik alejhi selam, kaže ashabima, vallahi osvojit ćete Rim i Perziju. Zamislite to stanje. Da Isa ne može da ode u toalet. A poslanik izađe i kaže osvojit ćete vallahi Rim i Perziju. Šta su munafici rekli u Medini koji izmislio poslanik alejhi selam? Kažu, ma vadana Allahu wa rasuluhu illa gurura. Allah i njegov poslanik nas samo zavrdi svojim obećanjima. To se govori poslanik alejhi selam Medini. U rovu poslanik alejhi selam. Nije problem, ja ću još malo glasnije mogu. Znači, poslanik alejhi selam u Medini i ljudi govore te riječi. Allah, a spomenu Allahove prvo. I njegov poslanik su nam samo laži govorili i zavodili nas time. Ali, kada dolazi pomoć? Allah subhanahu wa ta'ala u Kur'anu Kerimu govori kada dolazi pomoć. Kaže, hatta yaqula ar-rasul wal ladina amanu ma'ahu mata nasrullah. Kada dođe situacija da poslanik i vjernici sa njim kažu, kad će više Allahova pomoć? Kaže Allah, ala inna nasrullahi qarib, Allahova pomoć je blizu. U suri Yusuf, kaže Allah subhanahu wa ta'ala, hatta idhastay'asa ar-rusul. Kada poslanici izgube nadu. وَظَنُّوا أَنَّهُمْ قَدْ كُذِبُوا i pomisli da su u laži. جَاءَهُمْ نَصْرُنَا tada će im doći naša pomoć, kaže. Tada im dođe naša pomoć. Neki ljudi bi željeli da pomoć dođe bez nevolja, bez iskušenja, ali to ne moguće. Sunnet Allah subhanahu wa ta'ala da iskušaju ljude, da se pokažu pravi vjernici, da se pokažu munafici i oni koji nisu pravi vjernici. Pa tek onda Allah subhanahu wa ta'ala pošalje svoju pomoć preko poslanika, preko meleka, pomogli svog poslanika kojeg ga je poslao. Znači, pomoć dolazi u situaciji kada dođe smrt na ivici. Glaka do smrti. Poslanik kada je sam biti na Handeku, kada vidi situaciju da su opkoreni, to je drugi period, odlazi do Gatafan. Plemena Gatafana, veliko arapsko pleme. I kaže im, da li želite da vam ja garantujem pola plodova Medine, kurmi, ako ste vratite u Meku? Kažu, može. Može, daj nam pola plodova kurmi, vi ćete vratite u Meku. Odlazi poslanik kada je sedam do vođe Ensarija. Vodite, izjelo se iz Hazreća. Kaže im, ja sam tako dogovorio sa Gatafanom. Da im dam pola podova Medine da se vrati, da nas ne puste, da nam bude lakše. Kažu oni njemu, Allah poslaniče, je li to naredba od Allaha, je li to ti nama radiš uslugu? Kaže, jer to vama radi. Kažu, onda ne. Tako nam Allah nikad nisu doveli hurmu i Medine, osim da je kupe, da mi damo dala srca. To je kad je u džahlijetu. Zar kad u islamu smo sada, zar da im mi tako plaćamo, kaže, nema šanse. Kaže, poslanik da je islam, u redu. I odbije poslanik alejhi selam odbaci to što se dogovorio sa Gatafan.
Zato kažem, nemoguće je da pomoć dođe dok mi sedimo na krevetima, uživam foteljama, ispod klima, uređaja i takve ti stvari, takva pomoć neće doći nikada. Moram biti iskušan. Moje doći iskušenje da čovjek doživi na sebi svoje porodicjeno iskušenje, da Allah stvarno tada iskuša ljude, se pokažu pravi vjernici. Također moramo znati na kraj, završavam, da nikada ne može islam nestati. Samo je pitanje ko će ga pomoći. Hoćemo biti to ti i ja, će biti neko drugi. Ali Allahova vera ne može biti satrta sa dunjaluka. Uvijek će ostati. I Allah subhanahu wa ta'ala to propisao i tako odredio do sudnjeg dana. Zato se ne treba bojati za islam. Treba se bojati za nas. Da ćemo biti mi ti koji ćemo pomoći u vjeru ili ne. Na kraju, molim Allah subhanahu wa ta'ala da nam poveća naše znanje i da ono što znamo primijenimo u svom životu. Jer to nam stvarno treba. Također molim Allah subhanahu wa ta'ala da nas sačuva neznanja i problema i nevolja koje nosi to neznanje sa ljudima. Molim Allah da nas sačuva da govorimo o njemu bez znanja. Da govorimo poslaniku ali i sa nama bez znanja. O islamu kao vjeri bez znanja. Da pomogne ovaj umet sa nama. Da učini naše živote, naše imetke, ono sa čime će se ovaj umet pomoći. Subhanak Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk, wassalamu alaykum.